Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. Ova nedelja počela je zahlađenjem i snegom, bele se krovovi i u Pirotu, stiže nam prava zima. Pred kraj godine u današnjoj Hronici sumiramo ono što je u gradu urađeno pod nadzorom ili na osnovu odluka Odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalne delatnosti, građevinarstva i inspekcijske poslove. Gost Hronike je Bojan Pešić, načelnik ovog odeljenja. Ova godina bila je uspešna za opštu bolnicu Pirot. Nabavljena je nova oprema, obezbeđena su nova vozila, nastavljena je rekonstrukcija, odnosno pripremljena dokumentacija za nastavak rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot, ali na pragu nove godine suočavaju se i sa izvesnim problemima. Među njima najveći je nedostatak lekara u pojedinim službama. O tome govorimo u večerašnjoj Hronici. Nova godina se bliži, mališani imaju pregršt novogodišnjih želja, a predstavu pod tim nazivom moći će da pogledaju 21. decembra premijerno u Narodnom pozorištu Pirot. Otkrivamo vam o čemu se radi u ovom komadu. Kakvi nas ekološki problemi more, koliko se oni razlikuju ili ne razlikuju od grada do grada, raspravljalo se danas u Pirotu. Čućete šta je poručeno sa skupa održanog u gradskoj upravi. Vesti dana na početku. Kako se u Pirotu realizuje akcija primarne selekcije otpada? Nedostatak određenih kadrova u opštoj bolnici Pirot. Traže se rešenja. Ubedljiva pobeda košarkaša Pirota protiv Slodesa. Novo osiguranje. Kasko sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Gradsko veće zaseda u sredu. Na narednom zasedanju razmatraće se odluka o budžetu grada za iduću godinu, kadrovski plan gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva. Na dnevnom redu sednice je i odluka o izmenama budžeta za ovu godinu i razmatranje rešenja o davanju zakupne pokretnosti u javnoj svojini grada koje koristi apotekarska ustanova Pirot. Sednica veća biće održana dakle u sredu, a potom će se u petak o ovim odlukama raspravljati i na sednici gradske skupštine. Sednica lokalnog parlamenta počinje u 10 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. U delokrugu rada Odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalne delatnosti, građevinarstva, inspekcijske poslovi je mnogo nadležnosti. Onim najvažnijim koje su realizovane u ovoj godini, između ostalog početku uvođenja projekta primarne selekcije otpada, organizacije javnog i prigradskog saobraćaja na kontrolama. Ana Filipović-Gogić razgovarala je ovog jutra sa Bojanom Pešićem, načelnikom ovog odeljenja. Ovoga puta govorimo o svemu onome što je u nadležnosti Odeljenja za urbanizam, građevinarstvo, komunalne poslove. O ovoj temi, naravno, sa Bojanom Pešićem, načelnikom. Gospodine Pešiću, približavamo se kraju još jedne kalendarske godine. Razlikovala se od prethodne dve, ali je donela u stvari verovatno i neke nove poslove, malo povećan obim rada. Pred uključenje smo se negde prisetili onog lepog događaja odvajamo, u stvari jednog projekta koji se tek realizuje, ali ajde da čujemo od vas kakva je bila ova 2022. Eto, već još malo na izmaku i ima tu mnogo nadležnosti, ili tako, i komunalna delatnost, inspekcijski poslovi, kako je ocenjujete? Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledalcima. Pa evo, kao što ste rekli u uvodu, godina je na izmaku, mi polako sumiramo rezultate svega onoga što smo radili. Početkom godine je već korona počela da jenjava, tako da smo se već od marta, aprila vratili u normalan neki rad do današnjeg dana. Drago mi je da ste najpre pomenuli projekat Odvajamo, u kome smo mi već 3 godine aktivni učesnici i u poslednjih 2 do 3 meseca se vide rezultati sve one naše priče i našeg rada, znači podeljeni su kontejneri, postavljene su kontejneri, podeljene su kante građanima, već to funkcioniše prema podacima koje imamo sa terena, znači građani su velikoj većini slučajeva prihvatili ovu našu akciju, poštuju ono što im je rečeno, odnosno što mi stalno pričamo šta treba da ide u te plave kante. Prema podacima sa regionalne deponije stiže kvalitetan materijal koji ima svoju cenu.
Znači, to nam je dokaz da smo 3 godine napornog rada konačno finalizirali i da sad imamo rezultate. Ono što očekujemo od ovog projekta da još više uzne maha, da još više tog materijala dobijemo. I naravno, apel svim našim građanima, pojedinačnih onih slučajeva koje imamo da ne bude u sledećoj godini, da se te plave kante i plavi kontejneri, kao i žuti kontejneri, koriste za one materijale koji su predviđeni. I još jedan apel da ih čuvamo. Znači, radi se o plastičnim kontejnerima, imali smo jednu situaciju paljenja, a u zimskim mesecima smo nikako, pored ovih kontejnera, niti žar, niti neko drugo paljenje, jer, napominjem, to je oprema koju smo dobili iz donacije, koja je vrlo vredna i treba da je sačuvamo za buduće godine i za buduće korišćenje. Bilo vam se čini da možda da je odgovornost malo negde veća na, da kažemo, individualnim domaćinstvima, kažem vam, zato što stambene zgrade, da kažemo, isto imaju priliku praktično da odvajaju otpad, ali je tu veći broj ljudi, jel tako, za to je su namenjeni oni veliki plavi kontejneri, žuti kontejneri. Ima li tu da se promakne poneka greška? Čini se da ima. Pa dobro, obzirom da je početak projekta, sigurno da ima grešaka i dobro ste te zapazili, znači kod kolektivnog stanovanja imamo kontejnere, a kod domaćinstava je svako domaćinstvo dobilo svoju kantu, svaka kanta ima svoj broj i tačno se zna kom domaćinstvo ona dodeljena. Kažem, to su za sada pojedinačni slučajevi, ja se nadam da će tako i da ostane i, kažem, opet mi ćemo stalno i koristiti vas za apele i ako uočimo neke probleme da apelujemo da se to ne ponavlja. Moram da vas pitam, da li je prikladnije možda neku vrstu otpada koja ne pripada ovim kategorijama odložiti primereno pored kontejnera da bi ljudima iz komunalca bilo lakše kasnije da prikupe taj materijal nego ubaciti u pogrešan kontejner? Pa mi smo i ranije i pre početka ovog projekta pričali i organizovali, regionalna deponija imala akcije, verovatno će se sa tim nastaviti, da se prikuplja onaj otpad koji nije ni za u kontejner, ni naravno pored kontejnera. Radi se o starom nameštu ili o staroj beloj tehnici, verovatno će se te akcije nastaviti, znači bit će određeni dani kada će se takav neki kabasti otpad koji nije za u kontejner prikupljati. Ima još tu puno ideja, znači i o reciklažnom dvorištu, znači sve to je nešto ono što ćemo u buduće i pričati i ja se nadam i aktivno raditi. Da, tema o kojoj ćemo tek govoriti, imajući u vidu da je, da kažemo, sve ovo u povoju, sami ste rekli, 3 godine trajala priprema za ono što sada vidimo i što se sada realizuje. Od ostalih aktivnosti, kontrola prigradskog i gradskog saobraćaja, šta je sve tu, što biste izdvojili? Pa kad ste pomenuli saobraćaje, moram da kažem da mi već drugu godinu za redom imamo novi sistem, odnosno novi režim gradskog i prigradskog saobraćaja. Za sada sve to funkcioniše onako kako je i ugovorom određeno i kako je planirano. Mi imamo dobru saradnju sa prevoznicima koji obavljaju gradski i prigradski prevoz i one pojedinačne prigovore ili primedbe, da tako kažem, vrlo brzo rešavamo. Ja sam zadovoljan onako kako on funkcioniše, zadovoljan sam brojem linija i nadamo se da će tako i da ostane. Ono što nas je tu posebno remetilo ove godine je nagli skok cena i energenata i rezervnih delova i guma i svega ostalog, tako da smo tu morali dodatna sredstva da izdvajamo, ali kažem, to je nešto što dolazi s polja, na što mi nismo mogli da utičemo, ali nažalost, kažem, morali smo da izdvajamo dodatna sredstva iz budžeta da bi se taj gradski prigradski saobraćaj odvijao u onom obimu i na onom nivou kako je i predviđeno ugovor. Da li je bilo otkazivanje možda nekih linija upravo iz ovih razloga, zbog naglih poskupljenja, pa da prevoznik proceni da mu to nije rentabilno? Gledajte, mi smo u dogovoru sa prevoznicima održali onakav saobraćaj kakav je bio i planiran, nismo imali otkazivanja linija, znači svi oni polasci koji su ugovoreni su se održavali. I za sam kraj, još nešto, da li biste izdvojili? Ono što ću kod prevoza da kažem, da smo mi pored gradskog i prigradskog prevoza zaduženi i za kontrolu taksi prevoza. Mi smo poslednje 2 meseca imali intenzivne kontrole odbijanja taksi prevoza, znači kontrola da li vozila poseduje rešenje o ispunjenosti uslova za obavljanje taksi prevoza i da li vozači, odnosno taksisti, imaju taksi dozvole. Radili smo preventivno, nažalost, bilo je slučajeva kada su se podnosili prijave, ali moram da kažem da je sve to rezultiralo da je pojačan
povećan broj izdatih taksi dozvola, što znači da smo ljude koji ovaj posao obavljaju, da tako kažem, naterali, odnosno ukazali da moraju da svoje poslovanje uvedu u legalne tokove, što je dobro ne samo za nas, nego i za same i taksi vozače i udruženja koje se ovim poslom bavi. Hvala vam na ovim informacijama, naravno pratit ćemo sve ono što radi vaše odeljenje. Hvala vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije upravo, da kažemo, iz gradske uprave, iz jednog od odeljenja. Podsjetit ću vas samo da projekat Odvajamo traje, da je u stvari primarna selekcija negde veoma važna, da smo svi mi učesnici u tom procesu i da moramo da se ponašamo negde odgovorno i da olakšamo ovim ljudima koji rade ovaj posao da što lakše obavljaju tu selekciju otpada. Toliko za sada. Tokom minulog vikenda na teritoriji policijske uprave Pirot dogodile su se tri saobraćajne nezgode sa manjom materijalnom štetom, navodi se u saopštenju policije. Iz policijske uprave apeluju na pešake da poštuju saobraćajne propise i da budu posebno oprezni s obzirom na to da su jedna od ugroženijih i posebno ranjivih kategorija učesnika u saobraćaju. Podsećaju da pešak ne sme da se kreće po kolovozu i da iznenada stupi na kolovoz, već da kolovoz mora da prelazi pažljivo i najkraćim putem, pošto se uveri da je to moguće da se učini na bezbedan način. Pešak je dužan da koristi obeležen prelaz, osim u slučaju kada je udaljenost od dva pešačka prelaza više od 100 metara. Zabranjena je upotreba mobilnog telefona i slušalica prilikom prelaska. U saopštenju policije navodi se još da su svi putevi na teritoriji policijske uprave Pirot prohodni, da je vidljivost dobra i da se saobraćaj odvija nesmetano. Polaznicama obuke za tržište rada za osobe sa invaliditetom 8. decembra svečano su uručeni sertifikati o uspešno završenoj obuci. Sertifikate je dobilo 5 polaznica obuke za aranžere cveća koju je tokom oktobra i novembra realizovala agencija Akademija Čačak u Cvećari Iva Feniks u Pirotu. Prilikom uručenja sertifikata Suzana Đorđević, vršilac dužnosti direktora filijale Pirot, poželjela je polaznicama da iskoriste stečena znanja i kompetencije kako bi što lakše došle do željenih poslova. Oko je realizacija obuke za pomoćnika poslastičara za 5 osoba sa invaliditetom. I ove obuke sprovodi agencija Akademija Čačak u radionici za proizvodnju torti i kolača Nugateline iz Pirota, navodi se u saopštenju filijale Pirot. Pred opštom bolnicom Pirot u novoj godini bit će nekoliko izazova. Nastavak rekonstrukcije zgrade bolnice, rešavanje kadrovskih problema u pojedinim službama, nabavka opreme, ali i nastavak započetog procesa spajanja ove zdravstvene ustanove sa Domom zdravlja. Opšta bolnica Pirot marta meseca ove godine sa jenjavanjem epidemije ukinula je COVID jedinicu, a posebni uslovi za COVID pacijenti primenjivani su na ginekologiji i pedijatriji, kaže za televiziju Pirot dr. Goran Petrović, direktor bolnice. Sa normalizacijom rada javili su se i drugi problemi, kaže Petrović. Bolnica je nedavno dobila još jednog anestezijologa, a 6 lekara upisalo je specijalizacije, čime se nastavlja obnavljanje kadra koji određenim službama nedostaju, kaže Petrović. Sredi se jedna služba, popuni se kadar, javlja se problem u drugoj službi. Trenutno najveći problem u opštoj bolnici Pirot je u službi pedijatrije, gde trenutno imamo samo 3 izvršioca. 3 lekara upisuje specijalizacija, ali imajući u vidu da 4 godina specijalizacija, bit će naporno našim kolegama, a nadamo se da ćemo u nekom periodu uspeti da nađemo i da zaposlimo gotovog specijalistu pedijatrije, čime bi se olakšao rad naše pedijatrije. Još jedna nada za poboljšanje uslova rada, odnosno pružanje kvalitetne zdravstvene zaštite i spajanje opšte bolnice Pirot i Doma zdravlja u zdravstveni centar, gde će biti olakšano izmeštanje kadra po prirodi potrebe, odnosno po prioritetu potrebe. Proces ponovnog spajanja ove dve zdravstvene ustanove u jednu pravnu celinu započet je 2020. godine kada je i donet plan mreža. To je ono stav Ministarstva zdravlja, iste službe u istom dvorištu pod istim krovom, samim tim jednom pravni subjekat gde možemo mi kao direktori, odnosno oni koji su zaduženi za organizaciju rada službe, da po potrebi naše lekare pošaljamo iz bolnice u dom zdravlja, odnosno iz doma zdravlja u bolnicu, da bi se obezbedila kontinuirana i kvalitetna zdravstvena zaštita. Bolnicu očekuje i puštanje u rad novog skenera.
Građevinski radovi su završeni, aparat je instaliran, medicinski potrošni materijal je dobiven, čekamo samo saglasnost Direkcije za radijacionu delatnost i ja se nadam da ćemo u najkraćem vremenskom periodu početi sa radom i tog aparata, odnosno sa njegovom eksploatacijom. Pored toga, tu je značajan i digitalni rengen aparat, takođe donacija Ministarstva zdravlja, koji je u istoj fazi kao i naš rengen, odnosno samo saglasnost Direkcije za radijacionu delatnost. Postojeći skener je nabavljen 2012. godine. On se trenutno koristi u našoj bolnici Pirot. Sve dok bude bilo mogućnosti da se servisira, sve dok bude bilo rezervnih delova za njegovo servisiranje i dokle god postoje licencirani serviseri, mi ćemo se truditi da održimo i taj skener kako bismo sa dva aparata mogli da pružimo dovoljan broj pregleda pacijentima, odnosno dovoljan broj termina. Ono što ih sa sigurnošću očekuje naredne godine je nastavak druge faze rekonstrukcije opšte bolnice koja će podrazumevati izgradnju novih objekata, savremenog dijagnostičkog centra, službe psihijatrije i nove energane koje će koristiti ekološka goriva. Registrovano je 29 COVID pozitivnih osoba u minulih 7 dana u okrugu od 725 testiranih, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Dodaje se da u opštoj bolnici Pirot u prošloj sedmici nije bilo hospitalizovanih obolelih od koronavirusa i da je epidemiološka situacija u okrugu povoljna. Udruženje za zaštitu životne sredine GEA organizovalo je danas u Pirotu forum građana pod nazivom Isti ekološki problemi, različita geografija. Forumu su prethodile brojne aktivnosti, a evo kakvi su zaključci ekoloških organizacija o stanju u oblasti zaštite životne sredine. Sa sličnim ili istim ekološkim problemima suočavaju se gotovo svi okruzi u Srbiji. Kako bi bili sagledani najveći i kako bi ekološke organizacije ponudile moguća rešenja, u Pirotu je održan forum pod nazivom Isti ekološki problemi, različita geografija. Sam forum je okosnica našeg rada, odnosno naših partnerstava sa drugim organizacijama koje su deo programa Ekosistem. Naime, Ekosistem je program koji već dve godine pokreću i pokrivaju mladi istraživači Srbije, a koji je za cilj imao zaštitu zaštićenih područja i unapređenje same ekologije na lokalu. Naš deo je bio osvrt na sam aktivizam, zato smo se i pozvali na tu rečenicu i zato ima takav naziv. Kroz aktivnosti u okviru mreže, u okviru samog Ekosistem programa, stalno smo u kontaktu bili sa organizacijama širom Srbije, i gle čuda, imamo iste probleme. Forum je samo jedna od aktivnosti partnerskih organizacija okupljenih u jedinstvenu mrežu ekoloških aktivista. Partneri na projektu Građani za prirodu iz Pirota su Udruženja GEA i Zvono i Društvo Stara planina. Nosilac je Udruženje Proaktiv iz Niša. Nikad dovoljno aktivizma na temu zaštite životne sredine, nikad više problema vezano i za vazduh i za zemlju i za sve ostale oblasti koje ulaze u zaštitu životne sredine. Mi smo evo u okviru ovog projekta, na primjer, imali svoj forum koji se ticao zagađenja vazduha u Nišu, a znam da i Pirot vrlo često ima taj problem i kao svi ostali gradovi u Srbiji. Mi smo male organizacije i nisam sigurna da mi imamo možda i pravi način ili ključ za rešenje tog problema, ali sama tema mora nas inicirati, odnosno dovesti do toga da mi damo neku inicijativu i da govorimo. Da bi se stanje promenilo, raspravljalo se i o većem uključivanju građana, volonterizmu, zelenom odboru, saradnji javnog i nevladinog sektora u očuvanju životne sredine. Pored ekoloških aktivista, na skupu su govorile i predsednica Skupštine grada Milena Dimitrijević i narodna poslanica Milinka Nikolić, kao i predstavnici fondacije BFPE za odgovorno društvo Beograd i ekološkog udruženja Avalon iz Vršca. Učenice muzičko-obrazovnog centra Klemenović iz Pirota nižu uspehe na takmičenjima. Ovoga puta pripalo im je 11 nagrada na republičkim takmičenjima. Osim iz Pirota, muzički centar pohađaju i devojčice iz Dimitrovgrada i Babušnice.
Na 30. republičkom takmičenju ispoznavanja muzike, koje je održano u osnovnoj muzičkoj školi Stanislav Binički u Beogradu, učenice muzičko-obrazovnog centra Klemenović iz Pirota osvojile su 11 nagrada. Takmičenje je organizovalo Udruženje muzičkih i baletskih pedagoga Srbije. Učenice su se takmičile u dve kategorije – solfeđo i teorija muzike. Dakle, mi smo otprilike za mesec dana, mesec i nešto, pripremili, da kažem, obe oblasti i zašli bukvalno svi učenici mog centra i svi su osvojili nagrade. Oni su polaznici i moje škole, a takođe i odmah su svezani sa Niškom muzičkom školom koja je državnog tipa, tako da deca izađu, polože ispit na kraju godine i dobijaju njihove đačke knjižice gde kao vanredni učenici stiču sutra pravo da, na primjer, nastave svoje muzičko obrazovanje. Polaznice muzičko-obrazovnog centra Klemenović osvojile su 8 prvih, 2 druge i 1 treću nagradu. Ja se zovem Lorena Drev, imam 7 godina, idem u osnovnu školu Hristo Botev u Dimitrovgradu, idem u prvi razred muzičke škole, osvojila sam prvu nagradu i solfeđa i 100 poena. Ja sam Ilica Ilić iz Babušnice, sam osvojila sam drugu nagradu i solfeđa. Imam 7 godina. I... Koji si razred u muzičkoj školi? Drugi sam. Ja sam Sara Todorov. Prvo mesto sam osvojila na republičkom takmičenju u Beogradu. Prvi razred sam osvojila na škole Hristo Botev. I prvi razred sam muzičke škole Klemenović. Ja se zovem Nađa Pečić i osvojila sam prvu nagradu na takmičenju iz teorije muzike. Kako ti se sviđa ovde u centru? Pa, lepo je. Ja sam Iva Jovanović, osvojila sam prvo mesto iz teorije muzike, dve prve nagrade. Idem u osnovnu školu 8. september, četvrti sam razred, a u muzičkoj školi sam drugi razred. Zovem se Jana Filipović, učenica sam drugog razreda muzičke škole. Ovo mi je bilo prvo takmičenje, osvojila sam drugu i treću nagradu iz teorije solfeđa. Ja sam Danica Đorđević, imam 11 godina i na takmičenju istorije muzike osvojila sam prvu nagradu. Koji si razred u muzičkoj školi? U muzičkoj školi sam drugi razred osnovne škole. Ja sam Inegi Crnjaković, učenica sam 6. razreda muzičke škole, osvojila sam prvu nagradu na takmičenju. Iz teorije muzike. Hteo bih da pomenem i Nađu Živković, koja trenutno nije sa nama zbog bolesti. Ona je devojčica izuzetnog talenta i osvojila je dve prve nagrade, jednu iz solfeđa, a drugu iz teorije muzike. Centar postoji 2,5 godine, a učenici su ostvarivali zapažene rezultate na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Muzičko-obrazovni centar Klemenović dobio je poziv za učešće na internacionalnom muzičkom takmičenju u Mariboru u Sloveniji. Polaznici centra nastupit će u Mariboru aprila iduće godine. Narodno pozorište Pirot priprema dve nove predstave. Premijere će biti do kraja godine. Bajku novogodišnju, bajku pozorištu režira Miloš Jagodića, dečju predstavu Novogodišnja želja, glumac Narodnog pozorišta Pirot Zoran Živković Žuća, komad Novogodišnja želja, rađen po tekstu Milice Živković, biće premijerno izveden 21. decembra. Novogodišnja želja, edukativni i savremen novogodišnji komad namenjen najmlađima. U ovoj predstavi igra petoro glumaca Narodnog pozorišta Pirot. Komad režira Zoran Živković Žuća po tekstu Milice Živković. Hoćemo da pokažemo da su pravi prijatelji oni prijatelji koji su stvarni, koji su opipljivi, koje možemo zagrlimo, sa kojima možemo se posvađamo i da se pomirimo. I to je otprilike neka naša poruka ove predstave. Uvek se trudimo da uradimo i novogodišnju predstavu da bude edukativnog karaktera, da deca nešto nauče, da ne bude samo zabavnog karaktera, a pritom uvek imamo i lik Deda Mraza koji je tu i trudimo se da napravimo neku bajku, neku čaroliju, da nešto bude zanimljivo o deci, da se nasmeju i da nešto nauče. Mislim da kroz igru, kroz smeh, kroz ovakve dramske tekstove, mislim da deca više usvajaju neke pozitivne vrednosti, da uče makar nesvesno o nekim vrlinama, o nekim dobrim stvarima, o nekim pravim vrednostima.
Mislim da je to i svrha pozorišta, pogotovo dečijeg pozorišta, i voljela bih da postoji više dečijih predstava na scenama širom Srbije, da se na taj način zapravo vaspitava estetski ukus najmlađih, da se na taj način zapravo stvara buduća ozbiljna pozorišna publika. Milica Živković već deceniju sarađuje sa Pirotskim pozorištem. Kaže da je kao pisac sazrevala uz ovaj, ali i ansamble pozorišta iz Valjeva i Lazarevca, koji takođe izvode predstave po njenim tekstovima. Novogodišnja želja je predstava o prijateljstvu, stvarnim zagrljajima i druženju uživo, a ne na društvenim mrežama. Nadam se da će Pirotski mališani uživati u novogodišnjoj želji i u zbrci koja nastaje oko te novogodišnje želje. Nadam se da će se nasmejati, nadam se da će naučiti mnogo toga o prijateljstvu, o tome da društvene mreže ipak ne mogu da zamene stvarne prijatelje, stvarne zagrljaje, stvarna druženja, stvarnu lepotu života, i da će možda na neko vrijeme odložiti svoje telefone i pohrliti napolje da uživaju u prvom snegu i u svojim prijateljima. Aleksandar Radulović, Aleksandar Aleksić, Aleksandar Stojanović, svi Aleksandri i Aleksandre, Milica Filić i Danijela Ivanović igraju u predstavi. Tako da, kao obično tako, imamo 5 do 6 likova, tako i ovoga puta, i mislim da će biti vrlo zanimljivo. Muziku za novogodišnju želju je radio Milorad Živković. Premijera je zakazana za 21. decembar u 12 sati na sceni Narodnog pozorišta Pirot. Nova izložbena postavka od sutra u galeriji Čedomir Krstić, godišnja izložba Društva likovnih umetnika i pedagoga i nove art scene, bit će svečano otvorena u galeriji u 19 sati. Sportski blok u nastavku. Košarkaši Pirota su i drugi put u ovoj sezoni savladali beogradski Slodes, ovog puta rezultatom 101:83, i tako su zabeležili 6. pobedu u ovoj sezoni. Time su znatno popravili svoje šanse da se plasiraju u play-off za plasmanu u Košarkašku ligu Srbije. Košarkaši Pirota savladali su Halike ekipu Slodes iz Beograda sa 101:83 i tako ostvarili 6. pobedu u ovoj sezoni. Već smo najavljivali kao derbi, jer su gosti pre ovog kola imali jednu pobedu višu u odnosu na Pirot. U praksi na terenu naši košarkaši su dominirali, pa neizvesnosti nije ni bilo. Prednost je rasla iz minuta u minut. Posle prve četvrtine 27:14 za Pirot, na poluvremenu 52:29. U nastavku izabranici Zorana Milovanovića uspešno su kontrolisali situaciju na terenu i rutinski priveli meč kraju. Posle 40 minuta 101:83 za Pirot. Blisto je trio Đonlić, Stepanović, Filipović. Đonlić je postigao 23 poena uz indeks uspešnosti 32, Stepanović 26 poena uz 12 skokova, a Filipović je postigao 20 poena, od toga 5 trojki. Sjajno im je asistirao i mladi Vuk Vasić sa 18 poena. Kod Slodesa bolje od ostalih bili su Knežević sa 19 i Popović sa 16 poena. Važna pobjeda naših košarkaša dobit će još više na težini ako obe ekipe uđu u play-off, jer je Pirot pobedio i u Beogradu. Ovo je možda najvažnija pobjeda od sada, posle 2 poraza koje smo imali iza nas. Znali smo da će biti teška utakmica, dali smo sve od sebe i zasluženo pobedili na kraju. Sada mnogo mirnije putujete narednog gostovanja u Aleksincu. Tako je, i da, jako je mirnije gostovanje, mi moramo to da dobijemo. Idemo sve, dobijemo do kraja, i naš cilj je ulazak u play-off. Povratili smo se i dobili smo da je s veoma ubedljivom razlikom. Zahvalio se mojim igračima na jednoj odličnoj utakmici, pripremali smo se. Sada nastavljamo dalje, čeka nas isto još jedan drug period. Mi moramo da rešimo da bi ušli u play-off. Zadovoljan sam u velikoj meri. Drugo poluvreme smo ponovili one, kako bih rekao, sitne dečije bolesti, da smo zadovoljni sa 20 razlike i da čekamo kada će da se završi utakmica, tako da i ekipa Slode se fantastično šutirala u trećoj četvrtini, čitavo drugo poluvreme, tako da je utakmica bila i prilika da odigraju nešto i ovi mlađi, kao što smo najavili, imali su prilike, neki više, neki manje, ali ovo je neki put kojim mi možemo da dobijemo. Da svi igrači daju određeni doprinos, da neko odigra malo bolje, ali da svi imaju učinak. Ako jedan, dva igrača nemaju učinak, mi smo baš u problemu.
Lider na tabeli druge ligi grupa Jug, trenutno ekipa Borca iz Zemuna sa skorom 8-2. Pirot, Slodes, Radnik i Surdulica i Žitko Basket imaju skor 6-4 i u naredna četiri kola će se boriti za prva četiri mesta koje vode u play-off. Narednog vikenda košarkaški klub Pirot igra u Aleksincu sa ekipom Napretka. Odbojkaši Pirota su u poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge lige Istok savladali ekipu Topličkih Vitezova i prvi deo sezone završavaju na petom mestu. U rubrici Sportski vikend govorimo i o futsalu, ženskoj košarci, plivanju i planinarenju. U poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge lige Istok odbojkaški klub Pirot je sa 3-0 u setovima savladao ekipu Toplički Vitezovi iz Prokuplja. To je peta pobjeda naših odbojkaša u ovom prvenstvu i sa 16 osvojenih bodova prvi deo sezone završili su na petom mestu. Jesenji prvak druge lige Istok je Topličanin iz Prokuplja sa 27 osvojenih bodova. Utakmice devetog kola prve regionalne lige Jug grupa B Pro Basket Palanka 2021 nije odigrana jer gošći Smederevske Palanke nisu došle na utakmicu. Meč će biti registrovan službenim rezultatom 20-0 za Pro Basket. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar je u ovom kolu bio slobodan. U desetom kolu treće ligi Istok u futsalu oba pirotska kluba zabeležila su pobede. Klub malog futbala Pirot u hali Kej savladao za drugar 2017. Žitorađe sa 3-2. Golove su postigli Đunić, Kovač i Luka Filipović. Futsal klub Pirgos u Nišu savladao ekipu Akademca sa 6-4. Po dva gola postigli su Petrović i Nikolić, po jedan Manić i Kamenović. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva igra se gradski derbi. Pirgos uslovno rečeno dočekuje ekipu Pirota. Susret se igra u hali Kej u petak od 18 sati. Na međunarodnom takmičenju adaptivnom plivanju Atlas Winter Cup održanom u Skoplju, u konkurenciji od 40 takmičara plivački klub osoba sa invaliditetom Pirot je nastupio sa dva plivača u kategoriji S14. Stefan Ćirić osvojio je drugo mesto u disciplini 25 metara leđno, treće mesto u disciplini 100 metara slobodno i četvrto mesto u disciplini 50 metara slobodno. Marko Krstić osvojio prvo mesto u disciplini 25 metara slobodnim stilom i drugo mesto u disciplini 50 metara slobodno. U disciplini 25 metara leđno Krstić je zauzeo četvrto mesto. Takmičare ovog kluba i trenera Stefana Veljkovića narednog vikenda očekuje državno prvenstvo u plivanju za osobe sa invaliditetom koji će biti održan u Beogradu. Planinarski savez Srbije 10. decembar Međunarodni dan planina obeležio prigodnom svečanošću na kojoj su proglašeni najbolji planinari i planinarska društva u Srbiji u ovoj godini. Nagrada za najbolju akciju u 2022. godini pripala je planinarskom društvu Vidlić iz Pirota za akciju Visoke Tatre. Na kraju hronike je podsećanje da kao i svakog utorka i sutra Zavod za transfuziju krvi iz Niša u saradnji sa Crvenim krstom Pirot organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 15 sati. Hvala vam na pažnji. Pratite i dalje program regionalne televizije Pirot. Prijetno veče.